Mač Vašovec. Mač Vašovec. Mač Vašovec. Broj 1, Gočmanac Matija. Broj 4, Marković Andrija. Broj 5, Jeftić Marko. Broj 8, Graštanović Boško. Sa brojem 10, Mijailović Vladimir. Sa brojem 19, kapiten ekipe Ristivojević Igor. Broj 20, Novaković Martin. 21, Ugi Agbe Efe. 24, Dimitrijević Stefan. Sa brojem 25, Abdullahi Sani. Sa brojem 26, Savković Uroš. Šef stručnog štaba, Kurtušić Ivan. Radnički igra u sastavu. Sa brojem 1, Ostojić Miloš. Broj 2, Mijo Dragović Ivir. Broj 4, Ivić Lazar. Broj 7, Gajić Uroš. Broj 8, Stefanović Stefan. Broj 9, Ivković Đorđe. Sa brojem 13, kapiten ekipe Ilić Vladimir. Broj 15, Prljević Marko. Sa brojem 19, Cvetković Nemanja. Broj 20, Petrović Đorđe. I broj 28, Mičić Lazar. Šef stručnog štaba Nikolić Dejan. Glavni sudija Milenković Miroslav Beograd. Prvi pomoćnik Radojičić Nenad Beograd. Drugi pomoćnik Bogićević Goran Beograd. Četvrti sudija Kovačević Igor Zemun. Delegat Josipović Dragoslav, kontrolor Radovanović Dragomir.
Poštovani gledalci, molimo vas da velikim aplauzom pozdravite učešće prvotimaca ove ekipe u akciji Stoči načinu na zemlju koji zajednički kolege zajednice Stoči Rige i Prve Rige i Mostar Sportacija. Pomenuta akcija provodi se na 16 terena Super i Prve Lige, a u susret 25. novembru Međunarodnom danu borbe protiv nasilja nad ženama. Ta su važne, najvažnije ste god odlični. Tako je. Thank you.
Thank you.
Let's go.
Kao sudija, u slobu,
Thank you.
Najbolji je kad voliš, najbolji je. Najgori 0-0. Madrid,
Yes.
Žutikaton u ekipi mačuje sa brojem 25 Abdullah. Ona ne znam, da ne bi da znači, da šta je bila pola.
Ja sam
Petković, igraj, Petković, ne boj se ništa, igraj, Petković. Šta si u strahu? Ani, 3-1, ani, 1-2, 3-1, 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
Ja
da on ne može biti, ne može biti tako opet. A Bogu mi se slavio slavio. Stefanoviću, pa izađi mala majka. Ajmo moji. Vidiš da je dve tuđe noge ima, napadi ga, jebem u mamu. Bore, prebacio si datum. Stefanoviću, idi napred još, alo bre. Šta stojiš tu, moj Stefanović, kad budiš ovdje. Vidio bađi igrača od sebe, Boga jego. Samo jedno, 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 samo jedno,
dva voda bilo bi Bravo,
Ovako, nazovi i pitaj da li u klub postoji u Rivici, kak se zove? Fudbalski klub, da. Kada je studija? Evo, zna, dečko, planina se ovo, ti je, hvala, ne mora da igraš. E, hvala, dečko. Đorđe, ostavi loptu, tu pogledaj, Petro. Kaže najgore za 2-0, najbolji idu. 1-0 ne valja, 2-0 valja. Kladina. Strina bi nam rekla, imamo mi strinu. I gdje je tu radički? Da bi imao vijina. Da bi imao vijina. Da bi imao vijina. Da bi imao vijina. Thank you.
I onda možda svira kraj. Thank you.
Joj, baci to jebo! Paš će.
Nema nikog na prvoj.
Ili! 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 Ili!
maknao, majko, oslobodi malo tu snagu. Pusti, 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 bre! Tako je! Bravo, bravo, Lazare! Thank you.
Deca im je sve dostupno. Ajde, završeno, sudija! Otići im čamac! Aj, sudija!
Ajde, gusar!